čekamo znak Lazara Lukića. Dakle, sve je spremno za okršaj. Nadamo se da će biti dosta golova kako je bilo u prethodnim duelima kada su svoje mečeve igrali Lučanci i Kragujevčani. Dakle, ekipa iz Kragujevca u prošlom kolu je izgubila od Crvene zvezde rezultatom 1-0, a zato u prethodnom kolu na gostovanju protiv OFK Beograda čak 8 golova u tom meču, bilo je 5-3 za tim Feđe Dudića, ali dalje igra u dobroj formi. Zeljković, pa onda Golijanina, intervencija tamo Žarka Udovičića, greši sada jedni i drugi, sada Kragujevčani prete, Benhasina, dobri potezi, dalje Benhasina, pokušaj sa distanci, gol! 11. minut utakmice, gosti vode rezultatom 1-0, sjajan gol sa leve strane terena, sjajno je ovde Benhasin prevario nekoliko svojih čuvara, potom mu se tu isprečio jedan od igrača domaćeg sastava, bio je to Ćirković, na loptu je naleteo Evandro, raspalio sa desne strane, sa leve strane iskosa, pardon, u kontraugao nemoćan Saša Stamenković i Radnički vodi sa 1-0. Traži rešenje čuvar mreže Kragujevčana, šalje dugu loptu, ide tamo Golijanin u buketu sa dvojicom igrača domaćeg sastava i dalje Golijanin, pripomaže Mirčetić, pa onda Janković, namešta se Janković, Janković i nema gola. Mladi Janković je dobro promešao odbranu Lučanske mladosti u ovoj situaciji, pored Žarka Udovičića, Stamenković kraj lopte. Pressing igrača iz Kragujevca, dobro se snalazi ovdje Žarko Udovičić, već na polovini gostujućeg tima, sjajna lopta, evo šanse za domaćina i na kraju pokušaj Uroša Ljubomirca je završio gol autu, umakao svojim čuvarima, onda pas tamo u kazneni prostor ekipe iz Kragujevca, pored Mitrovića je pokušao Uroš Ljubomirac, ali Krsmanović, Varjačić i čini mi se Ljubomirac, a da vidimo šta može Ristić posle ove situacije. Ristić pokušaj sa distance, snažno i prečka, spašava gol Lučanaca. Sjajan pokušaj veziste Latović na svoje izabranike. Evo još jednom sjajnog šuta sa distance Miloša Ristića. Gađa je gornji levi ugao. Lučanci prete preko Žarka Udovičića. Evo sada Joksimovića koji se ubaci u napad svoje ekipe. Pokušaj asistencije, ali samo do Ristića. Sada loptu osvaja Pejović, Krsmanović, dobar potez. Evo Ćirića, Ćirić, velika šansa i stativa. Spašava gol Radničkog iza leđa odbrane gostujućeg sastava. Još bolji pas ovde Krsmanovića. Pejović, samo do igrača crvene opreme, tu je Ćosić, pa Mirčetić, sjajan pas, evo Golijanina, velika šansa i brani Stamenković, još jedna šansa, Jojić je namjestio loptu, on će uputiti centar šut, ukazani prostor Radničkog, centar šut i Jojića, i dalje traje tamo gužva, nije stigao do lopte Joksimović, bit će ovo penal, bit će penal, Lukić pokazuje na belu tačku, ne baš spretna reakcija tamo napadača Golijanina. Biće provere i u VAR sobi sasvim sigurno. Da vidimo to još jednom, to je taj detalj. Proverava se ova situacija u VAR sobi očigledno i vidjet ćemo da li će biti potrebe da se gleda taj snimak. Ipak ne. Pejović, kratak zalet, šut i gol. 1-1. 1-1, treći minut nastavka utakmice, Mladost na vreme stiže do izjednačenja. Milošević u jednu, a lopta u drugu stranu. Siguran sa bele tačke bio je Aleksandar Pejović, povratnik u Lučane i domaćin. Dakle, stiže do izjednačenja. Možda, rekoh, imao boljih rješenja u vidu asistencije. Na kraju izvukao samo korner. Centar šut Nikole Jojića na prvu stativu. Šansa je i da vidimo, bit će novi penal. Bit će novi penal za Lučansku Mladost. Evandro, osmeh na licu, dovoljno govori da se ne slaže sa ovom odlukom. Da vidimo to još jednom.
Ovaj ugao je odgovarajući. Mislim da ovde nema dileme. U centru pažnje postigao lep gol, ali sada bi mogao da bude tragičar ukoliko Pejović postigne još jedan gol sa bele tačke. 55. minut. Aleksandar Pejović pre par minuta precizan. A sada da vidimo Pejović i novi gol. 2-1 za Mladost. 55. minut meča. Lučanci stižu do preokreta posle samo desetak minuta. Domaćin stiče prednost. Dakle, 2-1. Pejović postiže svoj četvrti gol ove sezone. On je, nema sumnje, najefikasniji igrač Lučanaca. Nudi se ovde Ristić. Adžić i dalje okleva. Sada Ćosić. Još jednom Adžić. Pa onda Mirčetić. Ponovo Ćosić. Ćosić, povratna lopta. Evo šanse i na kraju lopta za glavu Kolumbijaca Dilan Ortiz. Gađa je lukovo. Lukavo u taj bliži ugao Saše Stamenkovića. Aut je za Radnički. Žuti karton i za, da vidimo, Nikolu Lekovića, koji je potrošio vreme ovim bacanjem lopte. Nema više vremena, dakle, u Lučanima velika pobeda Mladosti posle žestoke borbe. Nakon 94 minuta, četvrta uzastopna pobeda Mladosti od kako je na kormilo tima stigao Nenad Lalatović.